U skladu sa Zakonom o poljoprivrednom zemljištu i Pravilnikom o uslovima i postupku davanja u zakup i na korišćenje poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini, Komisija za izradu godišnjeg programa zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta opštine Novi Kneževac raspisala je javni poziv kojim obaveštava obrazovne ustanove, visokoobrazovne ustanove i pravna lica uslove pod kojima za 2021. godinu ostvaruju pravo korišćenja poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini bez plaćanja i naknade. Znači, to je javni poziv raspisan po pravu prečeg zakupa za stočare, zatim na osnovu infrastrukture i za besplatno korišćenje poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini na teritoriji naše opštine za 2021. godinu. A s tim u vezi pozivam sve zainteresovane poljoprivrednike i sva lica da se jave na ovaj javni poziv koji je otvoren do 31. oktobra ove godine. S obzirom na epidemiološku situaciju u vezi COVID-19, smatram da bi bilo neophodno da se na vreme krene sa prikupljanjem dokumentacije kako bi oni uredno mogli da je dostave do 31. oktobra. Ono što još želim da naglasim, da sve informacije povodom ovih javnih poziva mogu da dobiju putem telefona 0230 82055, kod koleginice Ivane Zakić, koja je predsednik Komisije za izradu godišnjeg programa i koja će mi pružiti sve neophodne informacije prilikom prikupljanja neophodne dokumentacije za ove javne pozive, ili ličnim dolaskom u zgradu opštinske uprave Novi Kneževac u ulici Kralja Petra I, broj 1, na prvom spratu, kancelarija broj 14. Kako navode iz lokalne samouprave, konkurs ovog tipa je već ustaljena praksa koja se realizuje unazad par godina i do sada nisu imali većih poteškoća u samoj realizaciji. Ono što je novo kada je u pitanju ovaj javni poziv jeste to da Ministarstvo poljoprivrede sada sprovodi kontrolu nad zemljištem koje je dato u zakup kako se ne bi zloupotrebilo pravo korišćenja i uzurpiralo zemljište. Pribavljenu i uredno overenu dokumentaciju potrebno je predati na pisarnici kako bi se ona uredno zavela i sprovela do nadležnog ministarstva, a sve neophodne informacije mogu se pronaći na sajtu opštine Novi Kneževac. Predškolska ustanova Srećno dete obaveštava roditelje da je drugi upisni rok za preostala slobodna mesta u vaspitnim grupama otvoren od 10. do 14. avgusta. Upis će se vršiti u centralnom objektu u Novom Kneževcu u terminu od 8 do 12 časova. Vodostaj Tise je u manjem opadanju sa tendencijom manjeg opadanja i stagnacije naredna 4 dana. Vodostaj reke Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 223 cm, a temperatura vode iznosi 24,5 stepena Celzijusa. Meteorolozi za sutra najavljuju toplo vreme uz skraćena oblačenja i mogućnost pljuskova sa grmljavinom. Minimalna dnevna temperatura iznosit će 23 stepena Celzijusa, a maksimalna do 34. Duvaće vetar jačine do 17 km na čas, a pritisak će biti nešto iznad normale. Intenzitet UV zračenja bit će vrlo visok i dostići će vrednost 8 UV indeksa. Očekivana biometeorološka situacija može imati nepovoljan uticaj na hronične bolesnike, naročito astmatičare i osobe sa varirajućim krvnim pritiskom. Glavobolja, promenljivo raspoloženje i reumatski bolovi su moguće meteoropatske reakcije. Preporučuje se adekvatno odevanje i izbjegavanje većih fizičkih napora.